Iza Bosanskog narodnog pozorišta je još jedna pozorišna i koncertna godina za koju sa razlogom mogu reći da je bila uspješna. Brojne premijere i više stotina različitih programa te festivalskih nagrada to i dokazuju. U protekloj godini, po riječima direktora Bosanskog narodnog pozorišta Miroljuba Mijatovića, nakon godina korone uspjeli su vratiti svoju publiku u sale. Imali su sedam premijera i 250 različitih programa. Realizovani 22. festival BH drame i štampana knjiga sa tri dramska teksta koja su proglašena najboljim na njihovom natječaju za najbolji BH dramski tekst. Potom uh, imali smo jedno uh, nama značajno gostovanje, pored niza gostovanja po Bosni i Hercegovini, po Zeničko-Dobojskom kantonu, gdje smo zapravo svaki grad uh, Zeničko-Dobojskog kantona uh, posjetili i odigrali predstave u njemu i imali smo uh, značajno gostovanje u Berlinu uh, sa našom predstavom Moja fabrika. Zeničko pozorište je realizovalo i smotre dramskog stvaralaštva za osobe sa poteškoćama u razvoju te za vrtiće i osnovne i srednje škole. Na jedno su posebno ponosni. To je projekat gdje je Bosansko narodno pozorište Zenica nosilac projekta kreativne Evrope, seksual tijatr za pravo feminističko čitanje klasika koji se treba realizirati u 2024. i 2025. godine. Sa svojim predstavama nastupili su na nizu festivala i osvojili brojne nagrade. Najviše je pripalo premjernoj predstavi tri dana. U novu godinu ulaze radno. Već kraj mjeseca januara imamo, imat ćemo premijeru predstave Medeja, potom za našu publiku pripremamo jednu komediju i polako ulazimo u pripreme 23. festivala Bosansko-Hercegovačke drame. U Bosanskom narodnom pozorištu se nadaju brzom okončanju radova na rekonstrukciji krova, mada će trebati dosta vremena da se krovna ploča od Rigipsa u potpunosti osuši. Za Zenica Info, Danko Travar.